Kakva je kulturna scena u Zvorniku, ovog jutra otkriva koleginica Njegoslava Durić. Želim ti dobro jutro. Dobro jutro, Brankice, tebi, dobro jutro našim gledaocima. Prošle godine se grupa zaljubljenika u pozorište i u glumu okupila i osnovala Disscenu Zvornik i od tada do danas napravili su nekoliko pozorišnih predstava za djecu i za odrasle. I one su privukle pažnju ne samo publike, nego su neke od njih učestvovale i na festivalima. Bilo je tu i nagrada. Jao Milenko je jedna od tih predstava koju je režirao Aleksandar Iđošić i on je naš gost ovog jutra. Dobro jutro, Aleksandre. Dobro jutro. Istina, Jao Milenko predstava premijera u aprilu, početkom aprila, od tada učestvovali na tri festivala, Bratunac, festival festivala u Trebinju i festival omladinskog pozorišta u Nevesinju. U Nevesinju smo osvojili nagradu za najbolji autorski tekst. Jako zanimljivo, na istom tom festivalu prošle godine u Prnjavoru isto smo osvojili nagradu za tekst, tako da izgleda da ti autorski tekstovi nama idu od ruke. Ja imam puno povjerenje i u Vladimira koji piše nama tekstove, taj prošle godine sam pisao ja, tako da mi uvijek gledamo da radimo nešto malo originalnije i mislim da su autorski tekstovi dobar put ka tome. U Trebinju na festivalu festivala Tanja je osvojila nagradu za glumicu večeri, što je po meni možda i veća nagrada od ove za tekstove, zato što taj festival festivala je zaista najprestižniji festival amatirskog pozorišta na cijelom Balkanu. Koliko su vam te nagrade koje ste osvojili bile vjetar u leđa da nastavite dalje? A svakako i publika tu koja to sve prihvati i dobro prihvati je jedan od tih vjetara. Pa moram priznati, stvarno jeste, baš je veliki vjetar u leđa, jer kad nešto radiš nisi siguran koliko je dobro dok nemaš premijeru, reprizu, onda vidiš koliko se ljudi smeju, ali opet pozorišna publika ima jedan utisak, a ljudi školovani za to koji su u žiriju imaju drugi utisak. A onda kad dobiješ i nagrade od žirija, stvarno shvatiš da radiš nešto dobro. Tako da je to veliki vetar u leđa da se radi dalje, a i zaista svi ti festivali su jedna divna druženja, mi smo ovdje prvenstveno da se družimo, okupiš se s ljudima istih interesovanja, uvijek smo dobro ugošćeni, tako da lijepo je vidjeti da ima prostora da se kultura razvija u našoj državi. Šta je sa Zvornikom i kulturom, na čemu novo radite? Ovako, trenutno ja bih već najavio, u oktobru očekujte premijeru dečije predstave Dva gusara iz Bukvara po tekstu Tode Nikoletića, po mnogima najkvalitetniji pisac dečijih tekstova, znači tekst je odličan, preporučio bih svakom roditelju da dođe, ja sam se živ ismajao dok smo radili probe, očekujte tu premijeru, potom u novembru ćemo da igramo Milenka opet u Zvorniku, onako da se oprostimo sa njim prije nego što uđemo u novi projekat. Za nove projekte imamo planove da radimo jednu dramu ozbiljniju koju isto pisao kolega koji je dobio nagradu. Vidjet ćemo šta će tu još da bude. Očekujemo i prijem novih članova. Biće audicija sada možda isto sredinom oktobra. Najviše nam fali srednjoškolskih članova i voleo bih da se deca u gradu malo više angažuju. Odraslih imamo, mlade dece imamo, samo eto voleo bih da imamo malo još srednjoškolaca da to postane, da kažem, popularno da se radi u pozorištu, to bi bilo idealno. I kakav vam je utisak? Kakvi su Zvorničani kao glumci i mladi? Pa ja moram priznati, kao režiser, ja sam toliko prezadovoljan radom sa mojim kolegama. Znači, imamo tu jedan spoj ljudi koji su bili u starijim iteracijama pozorišta raznih u gradu, imamo nove članove. Ali baš te stare kolege kažu za ove nove kolege da kad su oni počinjali nisu ni bili blizu njima. Ja mislim stvarno da ljudi rade odlično, da su pretalentovani. Tanja prvu svoju predstavu glumi, a na tako prestižnom festivalu je osvojila nagradu. To samo govori o tome. Hvala ti, Aleksandre, na ovom razgovoru. Hvala. Bio je to Aleksandar Iđošić, režiser predstave Jao Milenko i sigurno će biti još predstava u narednom periodu koje će oduševiti i publiku, ali i žiri na festivalima.